Tokom čitavog dana u Dunavskoj 1 članovi mogu sa bibliotekarima da razgovaraju o aktuelnim knjigama. U ogranku Stevan Sremac u ulici Narodnih heroja 5 organizovana je izložba knjiga Novom Sadu s ljubavlju. Naravno da smo odabrali određene programe, pripremili sadržaje kako za odrasle korisnike, tako i za najmlađe, pa će naši najmlađi saznati nešto o istorijatu našeg grada koji je zaista i bogat i raznovrstan i nakon toga će moći da rade jednu kreativnu radionicu i to će se sve dešavati našem ogranku na Detelinari. U ogranku Žarko Zrenjanin u ulici Dušana Danilovića posetioci imaju priliku da vide izložbu slika o istoriji Novog Sada kao i izložbu pesnici o Novom Sadu. U ogranku Kosta Trifković u ulici Braće Mogin organizovani su predavanja o istoriji našeg grada kao i kreativna radionica. Od istorijske prošlosti pa do današnjih dana, o važnim ličnostima, o događajima, o svemu onome što je obeležilo naš grad kao specifičan i poseban. Da napomenem još da je Novi Sad otvoren svakako za kulture raznih naroda, s obzirom da smo multietnička i multikulturalna sredina, večeras će biti otvorena izložba digitalnih radova, fotografija čuvenog indijskog umetnika i stvaraoca Rabindranath Tagorea i izložbu će otvoriti upravo ambasadorka Indije. Gradska biblioteka ove godine obeležava dva jubileja, 170 godina postojanja i 60 godina od formiranja dečijeg odeljenja.